uz prisustvo šefa delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, ambasadora Vensana Dežera, ministra životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja Olivera Dulića, ambasadora Švedske i direktorke Evropske banke za obnovu i razvoj, danas je svečano puštena u rad regionalna sanitarna deponija Duboko. Ova deponija omogućit će savesnije ponašanje prema životnoj sredini, a i prema sebi samima, čulo se na današnjem otvaranju, jer ćemo time sačuvati ravnotežu u prirodi za neka buduća pokolenja. Direktor preduzeća Ivan Đokić rekao je da je ovaj projekat prolazio kroz velike probleme. Sam po sebi vrlo je složen, a i sa aspekta upravljanja s obzirom na to da ima 9 osnivača i da se finansira sa različitih izvora. Prvi radovi su počeli u maju, odnosno u leto 2008. i trajali su do augusta 2011. Međutim, moram reći da je efektivna izgradnja ovog kompleksa trajala oko godinu i po dana. Ovo je lokacija koja ima veliku zimsku pauzu u građevinskoj sezoni, prekidi su trajali do 6 meseci. Na to se nadovezuju problemi tokom izgradnje kao što su pojava klizišta, nerešeni imovinski odnosi, česta izmena projektne dokumentacije i nepouzdano finansiranje. Zbog svega ovoga, naša osnovna ideja je bila da ne srljamo, da ne žurimo, jer se pravi objekat koji treba da traje i bude u funkciji više decenija, a verovatno i da ostane kao trajna lokacija za tretman otpada. Iako kao društvo teško završavamo stvari koje počnemo i veliki broj poslova pretvaramo u više decenijske projekte koje razne vlasti ubrzavaju ili usporavaju, ovoga puta to nije bio slučaj, istakao je Oliver Dulić, ministar životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja. Mi možemo da kažemo da smo napravili ogroman iskorak i da smo na dobrom putu da u narednim godinama problem deponovanja otpada i uticaja otpada na životnu sredinu rešimo u skladu sa evropskim normama i standardima. To je velika pobeda ekološke politike. Mislim da smo učinili još jednu stvar koja je jako važna, to je da smo prestali da pričamo o deponijama, mi pričamo o centrima za upravljanje otpadom, jer zahvaljujući ovoj organizaciji mi ćemo od otpada da učinimo profit za komunalna preduzeća s jedne strane i da zaposlimo nove ljude. Deponije nisu samo mesta za odlaganje otpada, one predstavljaju centre za upravljanje otpadom. The European Union through its budget, the member states, in particular here Sweden and also France. Ta solidarnost ogleda se u tome što Evropska unija kroz svoj evropski budžet kao i pojedinačne države članice, konkretno u ovom slučaju Švedska i Francuska, ali i finansijska ustanova Evropska banka za obnovu i razvoj, kroz ovo su pokazale svoju odlučnost i posvećenost da pružaju podršku građanima da se nose sa ovako teškim izazovima, kao što je zaštita životne sredine. Gradonačelnik Užica je istakao da je ovo jedan od pokazatelja da je udruživanje u ovakvim projektima u interesu svih građana i zahvalio lokalnim samoupravama koje su dale podršku da se ovakav posao dovede do kraja. Projekat ima svoje probleme, svoje krize i svoje izazove koje nisu bili mali. I ono što danas posebno treba i moramo da naglasimo jeste da je u saradnju sa svim lokalnim upravama, uz veliku podršku ministarstava, uz veliku podršku Vlade Republike Srbije i uz veliku podršku donatora i Evropske komisije, menadžment ovoga preduzeća uspeo da prevaziđe sve te krize, sve te izazove i da završi jedan posao koji treba da bude i za ponos grada Užica i čitave zapadne Srbije, ali i primjer kako završavamo započete poslove, kako naše resurse pretvaramo u šansu. Deponija Duboko, u koju je uloženo 15 325 000 evra i koja ispunjava sve standarde, bit će u funkciji jednog sasvim novog tretiranja otpada.